السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. इस आयत का तर्जुमा Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prevod ovoj ajeta kaže, ljudi koji vjerujete, nemojte slijediti stope šejtana. Ako god slijedi stope šejtana, zaista vam šejtan naređuje ružne stvari. I ako na vama nema Allahovog blagoslova i milosti, niko od vas ne može biti očišćen. Ali Allah dželešanhu očisti onoga koga god on želi. Allah je onaj koji sve čuje i sve zna. Sur kaže, šejtan je neprijatelj ljudskih stvorenja od stvaranja i ostaće tako. Ne zato što on ima neku moć, nego zbog činjenice što kad su ljudi stvoreni, Allah dželešanuhu je njemu dao mogućnost i izbor. Jer Allah dželešanuhu zna svoja stvorenja, svoje robove i da će njegovi robovi biti zaštićeni od napada šejtana. Neprijateljstvo šejtana nije otvoreno neprijateljstvo, da on dođe ispred ljudi i bori se. Zapravo, kroz razne izgovore i pretvaranja i prevaru, kroz svjetovne izazove i nagovore, on potiče sebični ego u ljudima i on ih udaljava da ne čini dobra djela.
od činjenja dobrih djela. I čini ih svjesnim da su oni veliki o veličini, ličnoj veličini. Allah je rekao za svrhu koju su ljudi stvoreni, da je njegova priroda, da se on okrene na bilo koju stranu želi, oba dvije strane, oba pravca, na pravo ili na krivo. I šejtan je zato rekao, ja ću tvoja stvorenja naklanjati i nagovarati na loša djela. Ako mi odobriš, ja ću njih napadati sa svake strane i zavodit ću ih iz svakog pravca, osim onih ljudi koji su tvoji odabrani robovi. Oni će biti zaštićeni od mojih napada. I ja neću biti u stanju da uspijem u nastojanju prema ovim ljudima. Osim toga, većina ljudi, osim tih, će slijediti moje stope. Allah dželešanuhu je dao njemu odobrenje i rekao, dajem ti odobrenje, i također rekao, oni ljudi koji budu htjeli da tebe slijede, ja ću onda ove ljude staviti u vatru, Allah je rekao. I skupa s tim, Allah dželešanuhu je kroz svoje poslanike i vjerovjesnike uveo sistem slanja svojih vjerovjesnika i poslanika, i kroz ovaj sistem su bili ljudima otkriveni ljudi ispravnosti, oni su bili upućeni ispravnim putevima, ispravnom putu. I također su im rečeno im je o sredstvima kako da očiste svoj život i ahiret. I isto tako im je objasnio i rečeno im je, šejtan je vaš otvoreni neprijatelj. Pod maskom dobre volje i dobre namjere on vam neće međutim dati nikakvu korist. Zapravo vas on poziva gubitku i mahanama. Kad vrijeme dođe za osobu da polaže račun, on će onda tvrditi, ja sam tebe pozivao da izazove pohlepe, ja sam te pozivao da ne slijediš Allahove naredbe, međutim ti si imao mudrost, tako će reći šejtan, zašto nisi koristio svoj intelekt i svoj razum, zašto si odgovarao na moje poroke kad sam te pozivao na poroke, zapravo na moj glas, zašto si odgovarao, kad si čuo kad dao si prednost mom glasu nad glasu Božijim, dakle, to nije moja greška. Moja svrha je bila da pokažem svoje neprijateljstvo prema tebi i ti si to poslušao. Sada gori idi u provaliju vatre. Na ovaj način šejtan pokazuje svoje neprijateljstvo prema ljudima. U časnom Kur'anu na raznim mjestima Allah dželešanuhu je spomenuo i upozorio nas protiv nagovora i raznih tehnika koje će on šejtan primijeniti. U ovom ajetu Allah dželešanuhu je spomenuo istu stvar, da šejtan uvijek traga za ljudima i progoni ljude, prati ih. I kad je rekao Allah dželešanuhu, ja ću ih napadati i sa svih strana, i naprijed i od pozada, iz desna i s lijeva, on ne prekida u svojim napadima. U tolikoj mjeri da šejtan također kaže, sjedeći s desne strane ja ću napadati ljude. Sada osoba može misliti, ja slijedim ispravan put i zaštićen sam od napada šejtana. Međutim, ovako razmišljanje je nerazumijevanje sa strane te osobe. Znači, on ne razumije ovu stvar. Ovi ljudi koji budu primaoci Allahove srdžbe, koji su zalutali, oni su također slijedili ispravan put na početku. Ovi ljudi su također bili vjernici Musa, a onda su postali vjernici Hazreti Isa, međutim,
Zalutalost i upuštanje u postavljanje drugova sa Allahom je tu bilo prisutno i to onda su ovi ljudi postali ti koji su poricali časnog poslanika. Allah dželešanu im je rekao, ljudska stvorenja kad vjeruju, čak i onda šejtan ga ne ostavlja na miru. I neprestano nastoji da zavede ove ljude. Mnogi ljudi padnu pod njegovu prevaru. Oni pod utjecajem njegovog govora i zapravo budu zavedeni. U tolikoj mjeri da ljudi koji sebe nazivaju muslimanima postaju odmetnici i napuste svoj zavjet. Dakle, ovo da je velika opasnost. Ovo je Allahov blagoslov da nas je upozorio u pogledu šejtana. Allahova je blagoslov to koja jedino što može zaštititi ljude od napada šejtana. Allah je taj koji štiti ljude. Allah dželešanu je na kraju ovog ajeta da utjehu i uvjerenje vjernicima da je Allah dželešanu je sami, znači on sve čuje. Zbog toga uvijek kucajte na vrata Allahova i pozivajte ga. I neprestano i redovno nemojte prekidati da ga pozivate. I u prisustvu Allahovom uvijek sebe pokoravajte i molite ga, upućujte mu dove i molbe. Onda onaj Allah koji je također sveznajući i on zna stanje svojih robova, kad on vidi da moj rob uistinu i čisto poziva mene, onda Allah dželešanuhu u srcu te osobe će stvoriti takvu moć vjerovanja kroz koju će on biti dobro zaštićen od napada šejtana. On će biti u stanju da uzdigne standard vrlina i bit će zaštićen i dobit će snagu da bude zaštićen od poroka. Kad je šejtan rekao, osim tvojih čistih robova, svi ljudi će slijediti mene ostali, tako za inteligentnu osobu postoji i potreba je za njega da se zamisli istinski vjernik, ima potrebu da razmišlja kako možemo postati čisti Božji rob, da postanemo takvi. Allah dželešanu je spomenuo jedan recept, da otvoreno kršenje, znači onda besmislice, zaštitite sebe od takvih stvari koje su beskorisne, koje su štetne, koje nisu, s kojima Allah nije zadovoljan. Kogod sebe zaštiti od ovih poruka, Allah dželešanu, milost Allahova će ga očistiti. I Allah dželešanu je onaj koga Allah očisti, on bude očišćen i on postane čist. I onda šejtan ne ide takvim ljudima. Također treba da zapamtite ovu stvar, da napad šejtana nije odjednom, ne bude odjednom, on postepeno napada. Vrlo male poroke osoba čini, on stavi u srce osobu to čini i on nagovara osobi i kaže kakva je razlika što si to uradio. To nije veliki grijeh. I onda ovi mali grijesi i slabosti počinju motivirajuća sila za veće grijehe. Nije neophodno da ova krađa, ubijanje su samo veliki grijesi. Svaka slabost, svaki porok koji uništava mir u društvu, to postaje veliki grijeh. Ovaj osjećaj osobe potpuno bude izbrisan o osjećaju grijeha. Allah dželešanu kaže, ako hoćete da zaista budete očišćeni ljudi, čisti ljudi i da steknete Allahovo zadovoljstvo, onda gdje treba da uporno nastojite da odbacite sve ove zla i poroke i morate učiniti napore da ne slijedite stope šejtana. Ustrajno treba da dođete, da insistirate dođete u zaštitu Allahovu i da budete očišćeni. I ta stalni i neprekidni napor i traženje
i takve stvari koje se nastavljaju svakog minuta je pozivanje Allaha i pozivajte Allah svakog momenta i tražite pomoć njegovu, to je neophodno. Bez toga osoba ne može biti zaštićena od napada šejtana. Sada Huzur kaže, ja ću navesti neke isječke iz pisanja obećanog Mesije, ali neki ljudi imaju određena pitanja u svom umu, na pameti, zašto je Allah stvorio šejtana. Prvog dana, kad je otvoreno govorio, zašto ga Allah nije kaznio, da je šejtan bio uništen prvog dana, onda ne bi bilo nikakvog nereda na svijetu. U pogledu toga, Hazreti Mesih Maud alejsalam, on kaže na jednom mjestu, ja ću navesti navod. U odgovoru na ovo pitanje, zašto je Allah dželešanu stvorio šejtana, zašto on nije bio kažnjen, on je rekao, obećani Mesih je rekao, odgovor na ovo pitanje je da svako mora se složiti da za svaku osobu postoji dvije privlačnosti, dva pola za svaku osobu. Jedna moć ili sila je dobra, koja ga privlači ka dobroti, a druga privlačna sila su poroci koja privlači osobu da čini grijehe. Pošto je ova stvar dobro poznata, mnogo puta osoba misli da ima misli da počini grijehe i onda bude jako naklonjena da čini grijeh, kao da ga neko gura prema ovome, i ponekad su na njegovom umu misle o dobroti i on bude naklonjen da čini dobra djela i čini ih kao da ga neko gura ka dobroti. I mnogo puta čovjek kad počini grijeh, onda se okrene činjenju dobrih stvari i bude izuzetno pokajnički, jako se kaje da učini nešto loše. Ponekada osoba povrijedi nekoga i izudara ga i onda bude postiđen i misli, ja sam sve ove stvari uradio bez ikakvog razloga, kakvo je opravdanje za ovo, i onda traži oprost od te osobe i onda uviđa loše stvari koje je počinio. On kaže, obećani Mesih kaže, sve ove oba dvije sile postoji u kod svake osobe. Ovo je stavljeno u prirodu osobe. I Islam je nazvao ovu pozitivnu silu Malik, tu silu, a ova sila koja poziva na poroke, Islam je nazvao šejtan. Filozofi ne vjeruju da ove dvije sile su u svakoj osobi da postoji. To jest da kažemo moć, odnosno sila da čini dobro i da čini loše. U islamskom šerijetu, islamskom zakonu, moć koja od čovjeka privlači da čini dobro djelo, ta moć je kao da je dodir meleka. Tako je ime dato tome. A drugoj sili je dato ime dodir šejtana. I dalje kaže, svi ljudi vjeruju da su obe ove sile prisutne u svake osobe i Allah dželešanuhu, da osoba koja je otišla duboko, ima duboke sposobnosti u tom, i onaj koji govori tajne o skrivenom i koji zna sve stvari koje su skrivene. On je opisao obe ove moći kao stvaranje. Ona koja stvari dobra stvari, on je melek ili anđel, a onaj koji stavlja loše ideje, on je nazvan iblis ili šejtan. Međutim, filozofi ovih dana složili su se da ova stvar, što je stavljeno nešto u srce osobe, nije posve besmisleno. Oni vjeruju da je ovo nešto ispravno, da ponekada postoji moć da osobu nagovara i uče da čini dobro, a nekada da čini loše, i da je to stavljeno u srce osobe i da su oba dvije stvari, i dobro i loše, stavljeno u srce osobe. Mislim da li se nam je rekao, obe ove moći i instinkta nagona su u čovjeku, u ljudskom biću. Bilo da to opisate dvijema vrstama sila ili moći, ili to nazovete uzvišenim duhom ili šejtanom, međutim ne može niko negirati postojanje obe ove sile. I svrha stvaranja obiju ovih sila je tako da ljudska bića
mogu biti opravdana da dobiju nagradu za činjenje dobra djela, jer da je ljudska priroda takva da u svakom pogledu je naklonjena da čini dobre stvari, onda ne bi bilo opravdanja za dobre stvari i da je prirodno uzdržan da čini loše stvari, onda ne bi bio nagrađen što čini nešto, jer da bi to bilo samo u njegovoj prirodi. Međutim, u ovoj situaciji, kad njegova priroda je između dvije ove sile koje ga vuku i on slijedi onu koja ga privlači dobru, onda bude nagrađen za to. I on je rekao dalje da nema sumnji, u srcu osobe postoji dvije vrste stvari koje su stavljene u srce ljudi, ideja o dobrim stvarima i lošim stvarima. I očito je da oba ove misli nisu dio ljudske prirode. One su stavljene u ljudskom prirodu. Znači u vrijeme rođenja ove stvari nisu tamo. Obe ove stvari jer su suprotne, jedna opreče na drugoj, dobrota i loša. I nije moguće onda da od djetinjstva priroda djeteta ima oba dvije ove stvari u sebi. Znači nisu urođene, znači ove dvije stvari su oprečne jedna drugoj i osoba nema potpunu kontrolu o tome. To znači da obe ove stvari, oba ova poticaja dolazi izvana i dobre stvari i za loše stvari oba dvije dolaze izvana i nastoje da utiču na osobu, na čovjeka. I osoba koja uvećava učenje dobrih stvari i loše stvari, on je pod utjecajem izvana. I savršenstvo ljudskog bića ovisi o ovome da obe ove dvije vrste stvari i meleka i šejtana i oni ljudi koji obožavaju vatru, sve ljudi vjeruju u ovo i sve knjige koje Allah dželešanu objavio, sve ove knjige spominju ove dvije moći i sile. I to znači kritikovati ove stvari je potpuno glupavo i nema nikakvog temelja osnove za to. I svaka osoba koja ne odbaci poroke sam postaje kao šejtan. Kao što na jednom mjestu Allah dželešanu kaže da ponekad ljudska bića se okrenu šejtanu i Allah dželešanu ne kažnjava osobu bez ikakvog opravdanja. Tako kad ovi ljudi to rade, zašto ih Allah dželešanu ne kažnjava? Allah dželešanu je spomenuo da dan kažnjavanja šejtana je dan koji je običan da će biti sudnji dan. Allah kaže, ja ću vam dati kaznu, bilo u ovom životu ili na ahiretu. Ta vrijeme je utvrđeno i ta kazna će sigurno biti data. Mnogi šejtani su kažnjeni od Boga i mnogi šejtani su takvi koji će dobiti kaznu od Boga. I poslije spominjanja ovih stvari, šta su onda stvari na koje šejtan potiče ljude da ih radi? A šta su oni šejtani, ljudi koji slijede stope šejtana, a koje su stvari, prihvatanjem tih stvari može čovjek sebe da zaštiti da ne slijedi stope šejtana. U pogledu toga, Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže da šejtan od laži, strasti, imetka, loših dijela i pokazivanja, isticanja i oholosti, na ove stvari šejtan poziva ljude. I onda i ponekad ove stvari budu stavljene u srca ljudi i on poziva ljude na to i oni onda imaju velika očekivanja. A s druge strane je dobar moral, strpljenje, predanost, da budemo izgubljeni ljubav prema Allahu, posvećenost vjeri i uspjeh. Sve ove stvari su, znači ovo su na pozitivnu stvari, a one prethodne stvari su na lošoj strani šejtana. I meleki potvrđuju da čini dobre stvari. A ljudska bića su takvi da se nalaze između u sredini između ovih dviju sila ili moći i one ga vuku na jednu na drugu stranu. Čovjek koji je pobožne prirode i on ima sjeme dobrote u sebi uprkos svih poziva izazova šejtana i poticaja zbog njegove pobožne prirode i dobrote i uz blagoslov toga taj čovjek, ta osoba počinje trčati prema Allahu, prema Bogu.
Šeitan ga je možda pozivao nekoliko puta, međutim osoba, čovjek koji ima u sebi pobožnost i koji je pobožne prirode i kroz taj blagoslov onda se osoba okreće Allahu dželešanhu ako je pobožne prirode. Onda ga Allah dželešanhu osposobljava da on počne trčati prema Bogu umjesto da trči prema šejtanu. I onda on nalazi sve vrste zadovoljstva i udobnosti u Allahu dželešanu, kod Allahu, Allahove blizine. I onda on kaže, za sve postoji znakovi i koliko ove znakovi ljudi ne nađu, onda on to ne mogu uzeti kao stvarnost. Pogledajte na primjere da ima raznih, na primjer, lijekova ili zapravo raznih sredstava i trava koji imaju ljekovite stvari ili trave ili voće ili tako dalje, od kojih se pravi razni lijekovi. Da ove odlike se nisu nađene u tim voću ili travama, onda ljudi ne bi znali to. Ovo je otkriveno nakon dugog istraživanja. I onda je utvrđeno da ove trave i plodovi imaju određene odlike da liječe određene bolesti. I kad doktori saznaju, da nije znao da su te odlike, ako ne zna da su te odlike u nečemu, onda bi to odbacio. Tako isto nauka tu. I mnogo puta je Allah spomenuo ove stvari u svojoj časnoj knjizi. I kad vjera uđe u osobu, skupa s tim Allahova veličanstvenost i njegova uzvišenost i plemenitost i moć oplameni srce osobe više nego išta drugo i značenje la ilaha illallah uđe u srce osobe i tamo se smjesti. Kao rezultat toga ta osoba preživi kao jednu vrstu smrti, zapravo smrti u odnosu na šejtana, i šejtanov glas potpuno bude otklonjen. Kad čovjek postane pobožan, onda život grijeha potpuno bude i dokrajčen. Ili možemo reći da prvi dan nebeskog stvaranja je tu, u tom slučaju takvom, i duhovni život počinje kao što prvi dan počinje dijete novorođeno da živi i osoba, čovjek postane potpuno posvećena Bogu. Onda u pogledu oholosti i ponosa Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da prva stvar, grijeh koji je počinio Adem, u svakoj religiji je spomenut grijeh koji je Adam počinio i šejtan je također počinio grijeh. Dakle, dvije su vrste šejtana koji je počinio Adam, a drugi koji je počinio šejtan. Međutim, Hazret Adam nije imao oholosti, tako da on se pokorio Allahu i on je prihvatio da je pogriješio i pokajao se i molio da mu oprosti, njegov grijeh je bio oprošten. Zato je da ljude postoji uvijek nada. Međutim, ako imaju oholosti u sebi, onda osoba, ako se kaje, ako nema oholosti, Allah dželešanu oprosti takvoj osobi. Međutim, šejtan je pokazao oholost i postao je proklet. I ta stvar koja nije u ljudima, u ljudskim bićima, koja nije u stanju da čini, je osoba koja je ohola, ponekad počne da radi takve stvari. Osoba nema moći, međutim osoba ne može ići cijelim putem. Kako ne može se uzdići ako nemate moć? Vi nemate moći da sve uradite, ostvarite sve. Zašto onda je čovjek uopšte ohol, arogantan? Osoba koja je ponosna i ohola uvijek je spremna da iznese sve vrste tvrdnji, a zapravo nema ništa. Poslanici imaju nekoliko odlika. Jedna od tih odlika je da oni su potpuno skršili svoj sebičan ego i zapravo na sebe su nametili jednu vrstu smrti. I veličanstvenost je samo Allahu pripada, a ljudi koji pokazuju svoju poniznost i pokornost, oni nikad ne budu uništeni. Zato odbacite oholost. Ovo je nešto što musliman uvijek treba posvajati, vjernik uvijek treba da nastoji da posvoji, inače će slijediti stopama šejtana.
oholost, ponekad ljudi ne uvide šta je to, ne sami nisu svjesni, zato što u detalje treba da analiziramo sebe i svoj život. Na koje načine šeitan nastoji da zarobi ljude na razne načine. U pogledu toga Hazreti obećani Mesija alejhi selam je na jednom mjestu kaže: da svaki postupak činjenja grijeha ljudi ne bi smjeli ne raditi nikakvo djelo grijeha. I on kaže, ako kroz postupke osobe grijeh bude otklonjen, to jest da kažemo da ništa ne bude počinjeno što je grijeh, što čini grijeh, da nikakav postupak ni dejstvo on ne čini ništa što je opisano kao grijeh. Ono što šeitan želi je da od oči, uši, nos, usta, ako su takve stvari koje su počinjene ovim dijelovima tijela, šeitan želi da on sjedi u ušima, u ustima, u nosu, u očima, i gdje god je šeitan u stanju da uhvati na što on nastoji da barem ideja o grijehu bude u srcu. Znači, ako ljudi ne čine grijeha, oni ne čine ni mali grijehe, ni velike, neki ljudi, njihove okolnosti im ne dozvoljavaju da čine grijehe, ili možda to ne rade zbog određenog straha. Tako da praktično nisu počinili nikakav grijeh. Međutim, šeitan uvijek nastoji i pokušava da na jedan način ili na drugi, kroz neka sredstva, na neki način osobu nagovori, navede i da zasije sjeme grijeha u srcu osobe i želi da sjedne u srce osobe. To znači da šeitan želi da svoju bitku dovede do najviše tačke i osoba čije je srce puno straha prema Allahu ne može biti pasti pod utjecaj šeitana. Ako je strah od Allaha u srcu čovjeka, onda je izvan svakog pitanja da bilo ko ikada bi počini ikakav grijeh. I onda je kaže na kraju čovjek, šeitan bude potpuno razočaran takvom osobom. I potpuno bude onemoćan i poražen jer ne može da utječe na nju. I onda mora spakovati svoje stvari i napustiti osobu i napustiti to mjesto. To je stvarnost. Da strah od Allaha mora biti u srcu osobe. To je suština stvari, srž stvar. Ako strah od Boga je u srcu, onda će čovjek biti spašen od većine poroka. Lopov ide da krade, da zna da dijete gleda na njega, onda strah od tog djeteta će dominirati nad tim i on neće ići za to da ukrađu. Ako ta ideja nije u glavi, da što god tražimo, ako imamo ovu stvar da Allah uvijek gleda na nas, onda do tog momenta osoba ne može biti sačuvana od činjenja grijeha. Ponekad se dogodi da šeitan ponekad stavi dobre ideje i onda se vrati. Na jednom skupu dogodilo se tako, šta je bila razlika između objave, govorilo se i glasa svog ličnog glasa, kakva je razlika između toga. Da, znači, u pogledu objave rečeno je da imaju određene teškoće u tome. Zato obećani Mesija alejhi selam je rekao da neki ljudi smatraju glas svoj smatraju objavom. Međutim, to je samo misao njihova, to je zapravo nagovor šejtana i oni to uzimaju kao objavu, oni smatraju to objavom i oni su prevareni time. Poruka koja dolazi od Allaha je uzvišena i veličanstvena i pogađa srce, pravo na srce osobe. To je nešto što dolazi sa Allahove ruke i ništa nije ravno tome. To je kao nešto, kao teškim metalom kad se nešto
udarili u koju. Kada Allah kaže mi ćemo sigurno vam objaviti neke poruke koji će biti jako teške. Sekil, ovdje riječ koja je upotrebljena, znači vrlo teško. Poticaj šejtana nije takav. I napad šejtana i stvari unutar nas su jedno te isto i ove stvari su uvijek povezane sa ljudskim bićima. To jest, u drugim riječima da kažemo, osoba je kao da je vezana sa dva užeta i onda mu melek pomaže da čini dobro i Allah dželšanhu kaže i oni su potpomognuti Allahovim uzvišenim duhom. Allah dželšanhu slanjem svoje poruke, Allah pomaže ovim ljudima, a šejtan potiče ka porocima i spomenuto je u časnom Kur'anu i u vesvesu da on šapće na uho ljudi i šapće u ljudi. I ovaj mrak i svjetlo obodvoje idu zajedno i postoje zajedno. Kad osoba ne zna ništa, to ne znači da ta stvar ne postoji. Ako čovjek ne zna o tom, on ne zna o toj stvari. Ako nema znanja, to ne znači da stvar ne postoji. To znači, ako neko ne zna o nekoj stvari, o nečemu, to ne znači da ta stvar ne postoji, osim u ovom slučaju da ima jako mnogo drugih čuda osim ove stvari, ima jako mnogo drugih čuda u ovom svijetu osim ovoga, osim ovog univerzuma koji znamo, na kojem živimo. On je pun čuda, jako je mnogo drugih predivnih, čudnih stvorenja Allahovi. Kuluzra bin nas, ovaj poticaj šejtana je ovdje spomenut, kuluzra bin nas, Allah dželešanuhu kaže, šejtan stavlja poticaj u srca ljudi u ovo vrijeme i ovo doba kroz koji prolazimo, koji se naziva moderno doba, u kojim ljudi zaboravljaju Boga, i poticaj šejtana je vrlo uobičajen, raširen, i najveći poticaj šejtana je da u pogledu postojanja Allahovog stavljeno je nerazumijevanje u srca ljudi i ljudi misle da je bogatstvo i imetak nešto što im daje svu hranu i održavanje. Kako šejtan stavlja ovo poticanje, običan Mesija daje primjer i kako čovjek treba da nastoji da sebe zaštiti od ovih poticaja. Ovo su ljudi koji misle da su ovo ljudi koji omogućavaju za naše potrebe. Allah dželešanuhu jedini je koji može ispuniti sve naše zahtjeve i potrebe. Zbog toga Allah im daje savjete. Savjet nam daje da budemo u zaštitu onoga koji je gospodar svemira i da uvijek budemo pod zaštitom tog gospodara svemira. Onda se ljudi okreću velikim ljudima u ovom životu koji su na položaju. Allah spominje da je on malikin nas. I neki ljudi uzimaju ljude kao Boga i sve svoje nade ulažu u njih. I zato je Allah rekao, vaš gospodar je Allah, Allah je tu. 3 vrsta poticaja su spomenuti. U ciljem da to uklonimo imamo 3 recepta koja su spomenuta u suri Al-Nas, Kurabin Nas. Al-Hannaz, taj šejtan koji napada i onda se vrati u Tevrat. Ime tog šejtana je Nahaš, to je njegovo ime, koji je došao Havi, odnosno Evi, i napao je tajno. I to pokazuje da Antikrist također neće prisiljavati ljude, nego će iz tajnosti napadati tako da čovjek ni ne zna da je napadnut, nije ni svjestan. Ova slava svijeta u ovo vrijeme, pogotovo su ovdje novi izumi i obrazovanje u ovo vrijeme, pod maskom obrazovanja, ovo je udaljavanje od Boga i od religije. Sve su ove stvari stavljene u umove ljudi i vlade također imaju učešće u tome. Velike organizacije svi za toga, organizacije za ljudska prava, oni rade određene stvari i stavljaju u umove ljudi da religija veže ljude i pravi neka ograničenja, a ljudska prava su da čovjek treba da ima potpunu slobodu. Ovo je vrsta stvari koje oni postepeno stavljaju u umove ljudi i ovo je podsjetaj šejtana, ovo je rad šejtana
i velike organizacije i grupe su velike sile su iz ovoga, koji u ime ljudskih prava i prava žena, kao što sam spomenuo, u ime prava ljudskih bića, sve ove organizacije su odgovorne za to. Oni nastoje da udalje ljude od religije. Svaki Ahmedi, svaki čovjek treba da razumije ovo, svaki vjernik ovo mora razumjeti. Da ovdje šeitan je upravo sprema se da nas napade i ovo je sila Antikrista koja nas napada. I bilo je pogrešno da je šeitan došao Havi, odnosno Evi. On je došao tajno, kao što dolazi u ovo vrijeme. Slično tome, on je stavio određene misli o lošim stvarima od srca. On stavi misao o tome kao da to mjesto onda zauzme mjesto šeitana. To je i prema Adamu urađeno. I taj džennet u kojem je Adem bio, to je bilo na ovoj zemlji i neka loša osoba je stavljala neki potisaj u njegovo srce i u prvom ajetu časnog Kur'ana Allah dželešanuhu je spominio Garil Magzubi Alehim, da ne budemo među onima koji su se udaljili, koji su zalutali i da ne prihvatimo navike kršćana i jevreja. Predskazanje je da neki muslimani će tako raditi, to jest da će doći vrijeme kad će oni steći odlike jevrija i kršćana. Zato što je naredba uvijek data u pogledu ovih stvari, da ljudi kada prekrše, kad će biti ljudi koji će to kršiti te naredbe. Na jednom mjestu je spomenut isti predmet i kaže uvijek treba da dadnete prednost religiji na svjetovnim stvarima. Obećani Mesija kaže postoji dvije vrste ljudi. Jedna su oni ljudi koji vjeruju u islam i onda postanu zauzeti preokupni svjetovnim stvarima i onda šeitan navlada tim ljudima. Ja ne mislim da je trgovina i posao pogrešna stvar. Ashabi su također obavljali trgovinu. Međutim, uvijek su davali prednost religiji nad svijetom. Oni su prihvatili islam i onda u pogledu islama istinsko znanje o islamu koje je napunilo njihovo srce uvjerenjem. Takvo je bilo njihovo stanje znanja o islamu i da nikada nisu bili prepadnuti napadima šeitana. Niko ih nije mogao zaustaviti da ne izražavaju istinu i dobrotu. I ovo je značenje samo ovo, da oni ljudi koji postanu robovi svijeta i potpuno budu izgubljeni u tome i budu obožavaoci svijeta, to su ljudi koji su savladani šeitanom, a s druge strane oni ljudi koji uvijek se brinu, imaju obzira za religiju. Oni se zovu grupa Allahova i imetak uvećavaju kroz trgovinu i zbog toga uvećavanja religije, uvećavanje znanja i uvećavanje imetka je spomenuto u islamu. Ako to vodi osobu ka religiji, to je također jedna vrsta svjetovne opskrbe i to će ostati. Međutim, ova trgovina će imati koristi ljudima i na ahiretu. Allah dželešanuhu kaže, to jest u prevodu kaže, hoćete za ništa da vam kažem o trgovini koja će vas izbaviti iz vrlo bolnog uništenja i kazne. Najveća trgovina je trgovina u religiji koja osobu izbavlja od kazne, iz bolne kazne. I ja kažem Allahovim riječima i kažem džematu Allahovim riječima. Dakle, mi treba da idemo u ovakvu vrstu trgovine i slijedimo ove puteve koje imam ovog doba i onaj koji je poslan od Allaha, Mesih Maud Imam Mahdi, nas pozivao i poziva nas. Tako treba da se uzdržimo, da ne slijedimo stopama šeitana i da steknemo Allahovo zadovoljstvo, da budemo izbavljeni od bolne kazne. Onda, skraćujući našu pažnju na ovu stvar, Hazret obećan Mesija alejhi selam kaže da kad osoba bude uhvaćena u određene teškoće i kušnje, to je na kraju greška te osobe. I nakon što
dobre svoje probleme i teškoće, on reći da je to od Boga, to je pogrešno, zapravo je to propust ove osobe, a nije propust Allahov. Neki ljudi izgledaju vrlo pobožni i onda se čovjek pita zašto ta osoba prolazi kroz razne teškoće ili zašto je lišen taj čovjek da ne radi određene stvari. Međutim, postoje određeni skriveni grijesi koji njegovo stanje dovode do takvog nivoa da Allah je najoprostiviji i on oprašta ljudima. I zbog toga Allah dželešanuhu, ljudi ne znaju skrivene grijehe ljudi, međutim skriveni grijesi su gori nego očiti. I grijesi su kao bolesti. Vidljive bolesti je lako vidjeti, međutim ima određenih bolesti koji su tako skrivene i čak bolesnik ne zna, nije svjestan da ima tu bolest, neku ozbiljnu bolest kao što je tuberkuloza, i ponekad na početku čak doktori ne znaju, ne otkriju odmah do momenta kad to dođe do vrlo strašnog, opasnog statusa, stepena. Ponekad se dogodi da u zadnjem stadiju doktori, na primjer, otkriju bolest, na primjer, i sa rakom je takva situacija. Osoba izgleda vrlo zdrava i onda odjedanput se sazna da on ima rak i odjedanput bude u takvom stanju kad se otkrije da je to već raširilo se i za 1 mjesec osoba nestane, umre. Tako da on je obećani Mesija, ali sam je spomenuo i rekao, kako je teško naći bolest, tako unutrašnji grijesi osobe i postepeno osobu vode ka uništenju. Da Allah ima milosti prema ljudima, u časnom Kur'anu je spomenuto. Kaže, osoba postiže spas koja sebe očisti, međutim ovo samo čišćenje je kao samo nametnuta smrt. Ukoliko sve loše stvari ne budu potpuno uklonjene i odbijene, osoba ne može biti očišćena. Sve loše ideje, svi lažni navodi koji je šeitan stavio u srce ili osobe i koji šeitan poziva i nagovara, njegova svrha je da čovjeka navodi na loše i pogrešne stvari. Ukoliko osoba potpuno se ne udrži od svih ovih stvari, samo čišćenje ne može biti ostvareno. Svako ima neke elemente lošeg u sebi. To je zapravo šeitan. I ukoliko osoba to ne ubije, ne može preživjeti. Dakle, kao što je prije spomenuto, svaki put, svakog momenta mi moramo tražiti pomoć Allahovu i trebamo sebe u detalje posmatrati, analizirati s ciljem da ubijemo tog šeitana. Koje korake da ubijemo šeitana? Jednom mjesto obećanom Mesija alejhi selam kaže da poslanici su utjelovljenje Allahovih odlika, Allahovih atributa. Istinski rob je onaj koji postane odraz poslanika. I ashabi su ovu tajnu vrlo dobro razumjeli i postali su pokorni robovi časnom poslaniku, da su potpuno bili izgubljeni u tome i ništa nije ostalo od njihovog ja. Kogod bi pogledao na njih, oni su vidjeli da su uvijek bili predani i imali su ogromnu ljubav i uvijek su tražili ljubav Allahovu i Allahovo zadovoljstvo i slijedili su stope časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zapamtite to da u ovo doba isto tako, ako predanost ne bude stvorena da potpuno izgubite sebe, ako ta stvar ne bude prisutna koja je bila prisutna u životima ashaba časnog poslanika, onda vaša tvrdnja da ste moji sledbenici, uopće mi se kaže, do tog momenta će vaša tvrdnja biti besplodna i beskorisna. Neka vrlo jasno bude u vašim umovima ova stvar, da Allah dođe i Allah kao da boravi u vašim srcima. Ukoliko ta stvar ne bude stvorena, šeitan uvijek nagovara i potiče i upliče se. Da nas Allah usposobi da postanemo čisti radi Allaha i da nastojimo da budemo predano i posvećeni samo Allahu i radi Allaha i da izbjegnemo i velike grijehe i pogrešne stvari i besmislice, da to izbjegnemo, da odbacimo oholost i da uvijek nastojimo da sebe očistimo tako da možemo postati primaoci Allahovih blagoslova i Allahove milosti i da uvijek pogledamo na Allaha. On je naš opskrbljivač
i njegova moć i njegova veličanstvenost treba uvijek bude nama na pameti. On je taj kojeg ćemo mi uvijek obožavati i on je taj koji uvijek obožavamo i treba da izbjegnemo da slijedimo stopama šejtana, da nas Allah usposobi za to. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.